Danas je u Čačku počela tradicionalna akcija dobrovoljnog davanja krvi organizaciji Crvenog krsta Srbije u kojoj učestvuju učenici srednjih škola. Humano su pokazali učenici tehničke škole, a do kraja mjeseca akcija će biti sprovedena i u ostalim čačanskim školama. Prikupljene jedinice krvi namijenjene su za potrebe zdravstvenih ustanova u Srbiji. U okviru akcije dobrovoljnog davanja krvi u tehničkoj školi sakupljeno je za 2 sata više od 25 jedinica krvi. Ovu akciju u Čačku realizuje Klinički centar Kragujevac, služba za transfuziju. Iako je velika većina učenika prvi put dala krv, napominju da će u narednim akcijama učestvovati kako bi nekome spasili život i ukazali na plemenitost. Koji su motivi kako si se odlučio da daš? Pa, da bi pomogao deci kojima treba. Kada daš krv, da li se osjeća? Super, super, super. Lepi osjećaj dati neku krv. Smatraš da je važno da i ostali mladi uzmu učešće u ovoj akciji? Pa, ko može, da. I treba da da. I mislim da stvarno treba neko ko može da treba da da. Pa jednostavno ima mogućnost da je dajem i zašto ne bih, jer je nekome potrebna, a možda će i mene jednog dana biti. Da li smatraš da su mladi svjesni značaja dobrovoljnog davanja? Pa i ne. Ne, zato što nismo još svjesni zbog toga što se nismo vjerovatno našli u tim situacijama, ali kasnije da. Želim da pomogam nekom, ako mogu što ne bih, tako da, to je to. Da li smatraš da su mladi svjesni koliko je važno pomoći nekome u nevolji? Pa mislim da nisu, ali to može da se poboljša. Grad Čačak je prepoznat kao lokalna samouprava sa tradicijom kada je u pitanju dobrovoljno davalaštvo krvi. Ostaje upamćena 38. godina kada je obavljena prva transfuzija krvi na daljinu. Mi smo među nekoliko gradova u Srbiji koji imaju najbolje rezultate u skladu naravno sa brojem stanovnika. Prosto ta kultura dobrovoljnog davanja krvi u Čačku je već odavno primećena i zaista zahvaljujući tim dobrim rezultatima naši pacijenti koji su na bolničkom lečenju u Čačku nemaju razloga za brigu, jer zaista svi sugrađani učestvuju u tome, počevši od ovih, kažem, najmlađih koji danas prvi put daju krv, preko velikih preduzeća koja imaju svoje organizovane akcije, preko Fakulteta tehničkih nauka gde također se beleži izuzetan odziv u ovakvim akcijama. Sekretar Crvenog krsta Nataša Cvijović podsjeća na značaj dobrovoljnog davanja krvi. Zahvaljujemo svima, apelujemo na građanstvo, na sve ljude koji su zdravi da daruju krv zbog toga što zaista time spašavaju tuđi život i spašavaju čitave porodice. Znate sami kolika je tuga u nekoj porodici ukoliko ne mogu da obezbede ili neki od produkata krvi ili samu krv koja je potrebna hitno da se da nekom pacijentu. U toku ove sedmice organizovat će se akcija dobrovoljnog davanja krvi u prehrambeno-ugostiteljskoj, medicinskoj i mašinsko-saobraćajnoj školi. Krajem mjeseca akciji će se priključiti učenici ekonomske škole i đaci gimnazije, koji su i odlikovani brojnim priznanjima kada je u pitanju dobrovoljno davalaštvo krvi.